Po naredbi Gradskog štaba za vanredne situacije grada Šapca, koje su vam dostavljene putem elektronske pošte u petak 3. aprila 2015. godine, dana 3. i 4. aprila na području mesnih zajednica Pocerski Pričinović, Gornja Vranjska, Potok Zmajevac, Majur, Metlić, Bogosavac, Lipolist, izvedeni su sljedeći radovi. Pocerski Pričinović, tokom jučerašnjeg dana poslato 5 metara kubnih kamena na Mamutov potok. Gornja Vranjska, sečenje obale, preduzeti radovi na ispravljanju toka reke Dumače na desnoj obali, a na levoj strani od mosta također se seče šiblje i drveće, a po završetku bager prelazi na drugu stranu reke Dumače radi ispravljanja njenog toka. U Zmajevcu se također ispravlja toka. Po završetku posla pristupit će se sečenju šiblja i drveća sa leve i desne strane obale. Po naredbi Gradskog štaba za vanredne situacije grada Šapca u prethodna dva dana izvedeni su i radovi na iskopavanju radi postavljanja cevi u dužini od 40 metara. Još jedan bager vrši iskopavanje radi postavljanja metalne cevi kako bi se nivo reke u Zmajevcu spustio na nivo samog korita. Postignut je dogovor sa meštanima Gornje Vranjske da u toku današnjeg dana poseku drveće koje je usporavalo kretanje vode u Zmajevcu, nakon čega će bager očistiti korito. U Majuru, levo od kružnog toka na početku voćnjaka od juče od 15 časova pa do 22 sata i 30 minuta, crpna pumpa je bila angažovana na izvlačenju vode. Ista pumpa angažovana je i danas sa istim zadatkom i na istom mestu. Ona je u funkciji od jutros od 7 časova. U Metliću jedan bager angažovan je na čišćenju korita reke Dobrave kako bi se povećala njena propusna moć. Danas je iz javno-komunalnog preduzeća Stari grad Šabac upućeno 8 radnika sa motornim testerama radi sečenja drveća kao ispomoć. U Bogosavcu tokom današnjeg dana bager čisti kanal koji se uliva u Mutnik. Angažovan je tarup koji seče šiblje da bi se sprečilo plavljenje okolnih domaćinstava. U Bogosavcu jedan od meštana ove mesne zajednice uzorao je nasip u dužini od 7 metara, zbog čega postoji potencijalna opasnost od prelivanja i ugrožavanja drugih ljudi i njihove imovine. U Lipolistu će u toku današnjeg dana biti preduzeti svi hitni i neophodni radovi po utvrđivanju okolnosti i stanja sa samog lica mesta.